Amerika hrli u bankrot 1. oktobra. Republikanci i demokrate ponovo u klinču, ali je ove godine ipak opasnije. Očekuje se da se lideri američkih demokrata izazovu republikance da blokiraju uvođenje limita za finansiranje vlade SAD, što bi izazvalo dvostruku fiskalnu krizu, nemogućnosti plaćanja državnog duga i zatvaranje savezne vlade. Plan koji razmatraju predsedavajuca predstavničkog doma, Nancy Pelosi i lider većine u Senatu, Chuck Schumer, uključuje obustavu gornje granice duga nakon srednjoročnih izbora 2022. u predlogu zakona kojim bi se vlada mogla da se finansira do početka decembra, rekli su izvori. Demokrate će pokušati da tada izazovu republikance da filibusterom, neprekidni držanjem govorice u Kongresu, blokiraju meru zaustavljanja finansiranja i spreče je da dobije 60 glasova potrebnih za usvajanje u Senatu, što bi moglo dovesti do prestanka rada vlade 1. oktobra. SAD su skoro uvek izbegavale podrazumevane vrednosti, a izvori su rekli da i ovom prilikom očekuju neko rešenje, čak i ako se pregovori, kao i proteklih godina, nastave do pred sam kraj roka. Međutim, ekonomisti kažu da bi neuspeh u povećanju ili suspendovanju limita duga kada je vezan za zaustavnu meru finansiranja bio posebno katastrofalan, jer sad ne bi mogle da servisiraju svoje dužničke obaveze usred potencijalno nefunkcionalne savezne vlade. Rešavanje ćorsokaka, koji pod demokratskim predsjednikom obično postaje politički fudbal, pošto republikanci kritikuju njihovu potrošnju, sada zahteva od jedne stranke da popusti. Strategija povezivanja potencijalno katastrofalnih izgleda da SAD ne ispune dug u iznosu od 28 milijardi dolara sa gašenjem vlade, mogla bi dovesti republikance u tešku poziciju nakon njihovog ponovnog odbijanja da povećaju limit duga na dvostranački način. Takođe naglašava stepen disfunkcije Kongresa, jer republikanci odbijaju da podrže mere od zakona o biračkim pravima do formiranje komisije u stilu 11. septembra koja će istražiti smrtonosni napad na Kapitol 6. januara. Obračun visokih uloga oko gornje granice duga ubrzava se nakon što je ministarka finansija, Janet Yellen, nedavno rekla da bi sad mogle da dođu do neizvršenja obaveza sredinom oktobra i da nanesu nepopravljivu štetu ekonomiji ako Kongres ne preduzme ništa. U pismu upućenom Pelosi, Yellen je rekla da se vanredne mere koje je Ministarstvo finansija primenjivalo za privremeno finansiranje vlade nakon što je dug države dostigao zakonsku granicu 1. avgusta biti iscrpljene sledećeg meseca. Kada se sve raspoložive mere i gotovina na raspolaganju u potpunosti iscrpe, Sjedinjene Američke Države ne bi mogle ispuniti svoje obaveze po prvi put u našoj istoriji, napisao je Yellen. Taj krah mogao bi uticati na kreditni rejting SAD, a što povećava spektar povećanih trezorskih kamata, što bi moglo koštati vlade milijarde i dovesti do većih troškova zaduživanja američkih preduzeća, budući da su njihove stope upoređene sa trezorskim stopama. Demokrate su mesecima insistirale da im se republikanci pridruže u preduzimanju mera u vezi s ograničenjem duga, tvrdeći da je nacionalni dug uglavnom zbog republikanaca tokom Trumpove administracije porastao za otprilike 8 milijardi dolara. Pelosi je na nedavnoj konferenciji za novinare dodao da je potreba za obustavom gornje granice duga delom proistekla iz smanjenja republičkih poreza bogatima. Plaćamo kreditnu karticu, Trumpovu kreditnu karticu, rekla je Pelosi. Deo zabrinutosti za vrhunske demokrate je to što je put do 60 glasova u Senatu je značajno sužen prošlog meseca nakon što je većina republikanske konferencije u Senatu potpisala pismo kojim se obećava da će blokirati svaki predlog zakona kojim se pokušava povećati gornja granica duga.